Pa moram da vam kažem da je u Republici Srpsko vedar duh, bistro oko i širok osmih. I da će tako da dočekamo 9. januar, tako da ga proslavimo i tako pokažemo koliko njegovimo vlastu tradiciju i ne mijenjamo datum svog rođenja zato što se to ne sviđa nekom šmitu ili nekim šmitićima. Ono što je jako važno da sada kada se nisu uspjeli na neki, da kažemo, pravni način da na negiraju 9. januar, da su počeli sa nekim prijetnjama i odlazama prema funkcionerima koji su, da kažemo, u organizacijonom odboru, gdje se i sam nalazim sa velikim, da kažemo, ovaj, poštovanjem i sa velikom radošćom. Riječ je o prazniku koji se proslavlja i koji ima svoje pravno pokriće. Mi smo našli način da je on, da kažemo, u pravnom ovaj, sistemu. Samim tim i njegova proslava je dio da kažemo, pravnog procesa, a taj svečani dio je nešto što njih najviše nervira, jer tu se pjevaju najviše srpske pjesme, od Veselice se srpski rode do, da kažemo, tradicionalnih pjesama. Tu se vidi najviše ozarenih lica i tu se vidi najveća podrška naroda svojoj republici i datumu njenog rođenja. To je to što njih nervira. Oni bi da to ne gledaju, ali oni ako to ne žele da gledaju, jednostavno mogu da ugase televizor.